U Budvi organizovan seminar o energetskoj efikasnosti gdje je utvrđivano koje su to neophodne informacije kako bi mediji i novinari o toj temi izvještavali češće i na cjeloviti način. Skup je zapravo uvertira za regionalnu konferenciju o održivi energetski menadžment u javnim zgradama koja je zakazana za 29. aprila na kojoj je najavljeno učešće preko 400 stručnjaka iz zemlje i svijeta. Uređena država podrazumijeva dobro osmišljene zakone, čije se sprovođenje ne dovodi u pitanje. U okviru tog posebno mjesto imaju zakoni koji regulišu pravila ponašanja o racionalnom korištenju energije. Kad sam ja došao pre novembru 2008. godine, prvi put, onda se govorilo o zakonu energetskoj efikasnosti. Sad vi možete da kažete da je to normalno. Toliko vremena da treba da prođe da se donese jedan zakon. Usvojeni zakoni vremenom se moraju poboljšavati i prilagođavati novonastalim situacijama, odnosno vremenu u kojem se sprovode. Kvalitetan zakon mora se povremeno inovirati i podešavati novonastale situacije na koju utiče čitav niz spoljnih i unutrašnjih promjena, kao što je recimo cena. Setite se kako je cena energije u jednom momentu skočila. Još važnije je striktno sprovođenje zakona tako kakav je sve dok se ne inovira. To se isto ne radi. Iz Ministarstva za ekonomski razvoj kažu da su zadovoljni dosadašnjim radom i najavljuju niz aktivnosti koje će realizovati u saradnji sa inostranim partnerima. Postoji projekat koji se finansira od strane Svjetske banke preko kredita koji se tiče rekonstrukcije objekata, 20 objekata, prvenstveno edukativne zgrada za edukaciju, ono su to škola u pitanju i bolnica. Također, strašno bitan projekat za nas je ovaj NEAP, to je Nacionalni akcioni plan za energetsku efikasnost, što je naša obaveza kao potpisnice sporazuma o energetskoj zajednici. Iz Njemačkog društva za tehničku saradnju poručuju da je promocija i rad na podizanju javne svijesti o značaju energetske efikasnosti jedan od njihovih prioriteta. Mi smo u tim svojim promotivnim aktivnostima koristili nekoliko načina da dopremo u stvari do građana. To su bile izrađene brošure, organizovanje različitih konferencija, stručnih prezentacija, otvaranje infolinije, uskoro će biti otvoren infocentar o energetskoj efikasnosti, producirali smo izradu dokumentarnog filma, različitih serijala, reklame koje su išle tokom godine energetske efikasnosti, a nedavno smo počeli sa radom sa najmlađim. Otvorili smo besplatnu infoliniju preko koje se građani mogu direktno informisati i savjetovati koje su to mjere energetske efikasnosti koje su za njih podesne. Seminar je bio uvod u regionalnu konferenciju pod nazivom Održivi energetski menadžment koja će biti otvorena u Budvi od 27. aprila i na kojoj će se, kako je najavljeno, okupiti blizu 400 učesnika.